Ovo je pozdrav dobrodošlice za svakoga tko stigne na farmu obitelji Lucić, na kojoj će vas uz hrvatske ovčare, koke, hrvatice i pčele dočekati 16 primorsko-dinarskih pulića. Dobio sam prvog magarca za 13. rođendan. Dva smo dobili, brat jedan, ja jedan, i tokom godina to smo imali sve više i bebica, tako da nije bilo baš planirano, ali je super ispalo. Uz Marka o magarcima brine i brat blizanac Mihael, a sa njima su do danas prošli mnogo toga, od šetnji uz more do filmskog seta. Zahvaljujući dobroj suradnji s Kraljevičkom turističkom zajednicom, posljednjih su godina postali prava turistička atrakcija. Petar i Judita ovdje su česti gosti. U prirodi si, a nisi u prirodi, možeš vidjeti životinje, što baš danas djeca nemaju nekakvu priliku i tako. Lijepo je li je i dobar pogled, može se šetati, ima tu malo dalje jedna špilja zanimljiva za pogledati i tako. Tako da spojimo zapravo ugodno s korisnim i evo, jako lijepo, super ideja. Pa jako sam slatki. Što si radila sve? Pa jahala sam, ja sam se vozila isto na onim kolima i hranila sam ih i četkala. Nije to bilo strah? Pa ne, nije. Kad obitelj dođe tu kod nas na farmu, djecica se mogu poigrati, mogu pojahati na magarcu, to im je uvijek jako, jako zabavno, jako vole to raditi. Imamo jednu magaricu koja vuče kola po dvorištu i tu isto uživaju, onda mogu i mame zajedno se provozati, tate, tako da to bude baš jedan obiteljski doživljaj. A upravo je obitelj i stup ove magareće farme. Svi zajedno rade i svatko ima svoj zadatak. Od najmlađeg sina, kćerke, blizanaca, tate Zvonka do mame Suzi, koja je svoj dom u Njemačkoj zamijenila šmrikom i nikad nije požalila.